Gradonačelnik Podgorice Ivan Vuković je upriličio danas prijem za predsjednika opštine Šavnik Jugoslava Jakića povodom potpisivanja ugovora o donaciji kojim će glavni grad ovoj opštini donirati sredstva za rekonstrukciju igrališta u dvorištu vrtića u okviru javne ustanove Obrazovni centar Šavnik. Predsjednik opštine Šavnik Jugoslav Jakić je zahvalio glavnom gradu na donaciji koja će im biti od značaja. Glavni grad na čelu sa gradonačelnikom Vukovićem ne samo da radi dobre stvari za Podgoricu, već pomaže i druge opštine u Crnoj Gori, kazao je on. On je istakao da su i pored toga veoma važni i drugi oblici saradnje koji ostvaruju sa glavnim gradom. Mi smo iskoristili budžetsku poziciju koju imamo za ove namjene i glavni grad će u iznosu od 23.000 eura pomoći rekonstrukciju jednog dječjeg igrališta koji se nalazi u blizini vrtića u Šavniku. To je jedan projekat za koji su naši prijatelji procijenili da je posebno važan za stanovnike tog grada i nama je zadovoljstvo što smo u prilici da pomognemo. Kažem, zadovoljstvo inače postoji kad su ovakvi projekti u pitanju, a pogotovo imajući u vidu šta se u posljednje vrijeme dešava u Šavniku, napore koje lokalno upravo ulaže u cilju unapređenja uslova života, novih projekata koji znači oživljavanje ovog inače prelijepog dijela Crne Gore i meni je izuzetno zadovoljstvo što kao gradonačelnik mogu dati skroman doprinos naporima mog prijatelja. Glavni grad je uzor svim lokalnim upravama kako treba uspješno i efikasno obavljati poslove upravljanja jednim gradom. Također, da kažem, značaj ove podrške je utoliko veći što dolazi u trenutku kada posle godinu i pol dana gotovo da smo zaboravljeni od odlazeće vlade Crne Gore, da pokažemo da Šavnik ipak ima prijatelje koje vode računa o svima nama. Ovaj projekat je za nas posebno značajan jer zaokružujemo jednu, da kažem, priču od prošle godine gdje smo završili uređenje fasade i rekonstruisali vrtić u našem gradu. To će biti jedan dječje igralište koje će zaista oživjeti tu sliku samog gradskog jezgra. Ministarstvo ekologije, prostornog planiranja i urbanizma i Agencije za zaštitu životne sredine podržali su akciju uređenja dvorišta Resursnog centra za djecu i mlade u Podgorici i donirali sadnice zimzelenog drveća i cvijeća, a sve povodom obilježavanja 22. aprila Dana planete Zemlje. Ministarstvo i agencije imaju za cilj da između dva značajna datuma u aprilu i junu, a to su Dan planete Zemlje i 5. jun Dan zaštite životne sredine, zasade 1000 stabala u urbanim sredinama širom Crne Gore. Prva sljedeća akcija bit će sjutra, a podrazumijeva uređenje dvorišta osnovne škole Marko Miljanov, navodi se u saopštenju iz tog resora vlade. U nastavku blok servisnih informacija. Potrošači iz ulica 4. jula, 27. marta, Bracana Bracanovića, Bulevara Vojvode Stanka Radonjića i opštine u okviru glavnog grada Golubovci sjutra će biti bez vode, saopšteno je iz vodovoda i kanalizacije. Oni će ostati bez vode u periodu od 9 do 15 sati zbog izvođenja radova na vodovodnoj mreži, navodi se u saopštenju. Zatvara se saobraćaj za sve vrste motornih vozila u ulici Sava Lubarde, od ulice Spasa Nikolića do ulice Keše Đurovića i ulici Spasa Nikolića od ulice Petra Prlje do ulice Sava Lubarde, radi izvođenja radova rekonstrukcije predmetnih ulica. Zatvaranje važi do 23. maja. Za vrijeme izvođenja radova saobraćaj će se odvijati okolnim saobraćajnicama, navodi se u saopštenju iz Sekretarijata za saobraćaj. U Kliničkom centru Crne Gore životno su ugrožena tri pacijenta pozitivna na koronavirus. U Kliničkom centru su, kako su saopštili iz te zdravstvene ustanove, nalazi pet pacijenata sa COVID-19 infekcijom. Prema posljednjim podacima Instituta za javno zdravlje, u Crnoj Gori je aktivno 556 slučajeva koronavirusa. Zbog planiranih radova na mreži, sjutra bez napajanja električnom energijom ostaće potrošači iz sljedećih dijelova grada i to u terminu od 9 do 18 sati dio Golubovaca, Dom zdravlja Golubovci, dio Bilog polja, Beglaci, dio Goričana, a u terminu od 8 do 15 sati Lješanska nahije i to Barutana, Liješnje, Goljemadi, Begova, Glavica, Pelinovo, Bigor, Brežine, Parci, Staniseljeći, Gradac, Buronje, Zagora, Progonovići, Ćepetići, Lipe i Orasi. U istom terminu dio Donje Gorice, dio Lješkopoljske ulice, ulice Anta Gozdenovića, ulice Vojvoda Miloša Krivokapića, dio Berske ulice, ulice Bora Tamidžića, Dušana Duće Mugoše, Desanke Maksimović, kao i dio Bulevara 21. maj,
dom zdravlja i vrtić. U terminu od 8 do 15 sati bez napajanja električnom energijom ostaće potrošači iz dijela Bolje sestre. U terminu od 9 do 13 sati dio bulevara Pera Ćetkovića i to zgrada Normala na kraju bulevara. Navedeni radovi izvode se u cilju kvalitetnijeg i sigurnijeg napajanja električnom energijom, a u slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odgođeni. U nastavku vijesti iz kulture. Panel diskusije na temu Kultura dijaloga biće održana sutra u multimedijalnoj sali Kica Budo Tomović u 19 sati. O dijalogu u svakodnevnom životu govorit će profesor dr. Biljana Šćepanović-Mihajlović, geštalt psihoterapeut. O dijalogu u kulturi direktorica Kica, magistrkinja Snežana Burzan-Vuksanović, a dok će o kulturi dijaloga u politici govoriti Nada Drobnjak, političarka. Uvodničar je Sandra Milićević, moderator Slobodanka Seka Martinović. U uvodnom dijelu učestvovaće pozorišna radionica DODEST, a organizatori programa su nevladina organizacija Ženska multikulturalna mreža i KIC Budo Tomović. Poznate filmske adaptacije književnih klasika biće prikazana od danas pa do 20. aprila u okviru 10. jubilarne revije Svjetska književnost na filmu, koju KIC Budo Tomović tradicionalno organizuje povodom Svjetskog dana knjige. Dobitnik Oscara, zasnovan na noveli Jima Harrisona, film Legenda o jeseni sa Brad Pittom, Aidanom Quinnom i Anthony Hopkinsom i Julijom Ormond u glavnim ulogama prikazat će prvog dana revije. Dio trodnevne revije biće inspirativna romantična komedija U dobru i zlu sa dobitnicom Oscara Jennifer Lawrence i Bradley Cooperom, koji u filmu obnavljaju vezu nakon nesreće koja ih je zadesila. Projekcije filmova biće organizovane u sali Dodesta sa početkom u 20 sati. Festival književnosti Podgorica, grad knjige u organizaciji biblioteke Radosav Ljumović počinje danas i traje do srijede 20. aprila, a tokom svog trajanja obuhvataće sve relevantne aspekte književnosti i književnog stvaranja. Ono na što smo iznimno ponosni jeste činjenica da našim programom obuhvatamo i domaću i stranu literaturu i književno stvaranje i prevodilaštvo, kao i programe za mlade i djecu. Koncept i program trodnevnog festivala je prvog dana otvaranje festivala Podgorica grad knjige, kao i promocije studije o prevodilaštvu Brda i Ćilimi u sali Božidar Vuković Podgoričanin. Već drugog dana planirane su i druge prevodilaštvo, otvaranje samog festivala, promocije studije o prevodilaštvu i naravno promocija knjige. Za kraj informacije o vremenu, meteorolozi najavljuju promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima u večernjim satima, sutra kiša, kasno tokom noći i pljuskovi, moguća i grmljavina. Vjetar je uglavnom slab do umjeren, promjenjivog smjera, jutarnja temperatura vazduha oko 6, najviša dnevna do 17 stepeni. Informacijom o vremenu zaokružujemo još jedne podgoričke vijesti u nastavku emisija Lice Podgorice.